Izmenama i dopunama odluke o opštem uređenju Vrnjačke banje, obaveze javnih preduzeća koja se bave održavanjem i čistoćom parkova i drugih javnih površina, proširene su na staranje objektima koji se nalaze na tim površinama, kao što su paviljoni, žardinjere, klupe, javne česme, fontane, javna rasveta, šetačke staze, jarboli i objekti za dečju zabavu i rekreaciju. Na toj listi je i vodopad koji se gradi na Crkvenom brdu. Članovi opštinskog veća danas su prihvatili predlog predsjednika opštine Vrnjačka banja, Bobana Đurovića, da za čišćenje novih behaton kocki koje će biti postavljene na promenadi, javnom preduzeću Banjsko zelenilo i čistoća budu kupljene dve nove mašine. Za kocku bi te mašine bile bezbednije od starih, a poslužile bi i za održavanje novih šetačkih staza pored Vrnjačke reke. Saglasnost je dobila i odluka o izradi plana detaljne regulacije za prostor između Kneževih konaka, Ruđinačkog groblja i Vrnjačke reke, kojim će biti predviđeni novi turistički sadržaj u tom delu banje. Plan treba da bude u skladu sa koridorom regulacije Vrnjačke reke i sa programom Park do Morave, uz uslov da 30% tog prostora zauzmu javni parkovi, a 50% turistički i zabavni sadržaj. Ovaj potez je privlačan za investitore jer ima dobru infrastrukturu, od blizine autobuske stanice do pešačkih staza pored reke. Za njega su zainteresovani graditelji tematskih parkova koji se u potpunosti finansiraju iz predpristupnih fondova Evropske unije, kao i Indijci koji bi, sem kupovine jednog od postojećih vrnjačkih hotela, hteli da u tom delu grade hotel vredan nekoliko miliona evra, najavio je predsjednik opštine i predložio da planom bude predviđeno i uređenje obale Morave kod Šarana po ugledu na obalu Ibra u delu toka kroz Kraljevo. Članovi opštinskog veća danas su dali saglasnosti na odluku o donošenju plana detaljne regulacije Centar 1 autobuska stanica od Raja do Vojvođanske ulice, kao i na predlog odluke o kupovini zemljišta namenjenog izgradnje fudbalskih terena u Vrnjcima. Davanjem saglasnosti na izmene osnivačkog akta sportskog centra iz 2008. delatnost ove ustanove proširena je i na zabavne i tematske parkove i druge zabavne i rekreativne aktivnosti. Usvojen je i novi statut predškolske ustanove Radost, kojim je rad vrtića usklađen sa novim zakonom o osnovama sistema obrazovanja i vaspitanja. Jednoglasno je usvojena i odluka o postavljanju spomenika staroslovenskom vrhovnom bogu Perunu na budućem kružnom toku kod Slavije. Spomenik Perunu, visok 4,5 metra, koji finansira preduzeće Tonanti, vlasnik Slavije, odnosno budućeg hotela Tonanti, biće još jedna turistička atrakcija Vrnjačke banje, a ne svetilište, smatraju članovi veća. Stav crkve da je spomenik paganskom bogu Perunu uvreda za pravoslavnu veru nije potvrđen jednim zvaničnim dokumentom eparhije Žičke. Staroslovenski mitovi i religija su deo naše istorije, a ovde se poštuju i istorija i sve veroispovesti, jer niko se nije bunio ni kada su banje otvarane crkve koje pravoslavlje ne priznaje, zaključeno je u raspravi o spomeniku Perunu. Na 14. redovnoj sednici opštinskog veća, na zahtev izvođača radova Amige iz Kraljeva, data je i saglasnost na umanjenje doprinosa za izgradnju akvaparka na Raju, jer je reč o objektu od javnog interesa. Opštinskoj stambenoj agenciji odobreno je dodatnih 600.000 dinara iz budžetskih rezervi za nabavku mobilijara, kao što su klupe i kante za smeće za centralni Vrnjački park. Usvojene su izmene finansijskog plana kulturnog centra, kojima će ova ustanova takođe iz budžetskih rezervi dobiti sredstva za izgradnju spomenika Pavlu Mutavdžiću.